18. decembra u 10 časova je prva predstava. Radi se punom parom, sve je spremno. Narodno pozorište Pirot, kao što rekao ste, tradicionalno igra svoju novogodišnju predstavu. Ove godine predstava se zove Deda Mrazova ženitba po tekstu Todeta Nikoletića, poznatog dečijeg pisca, i u režiji Natalije Geleban. Ove godine Deda Mraz je jedan ozbiljan lik, koga hoće svi da žene. Vidjet ćete vi tu raznorazne peripetije između nekih veštica, vila, vilenjaka i Deda Mraza. U svakom slučaju, verujem da će deci biti veoma zanimljivo.